Dobar vam dan. Moje ime je Aida Spahić. Gledate prvi pregled vijesti televizije OBN. Jake policijske snage vrše pretres u maglajskom selu Ošve u kojem se nalazi vehabijska zajednica čiji je vođa Izet Hadžić. Hadžić je zamjenik Nusreta Imamovića iz Gornje Malče. On je mijenjao Imamovića kada je bio uhapšen u policijskoj akciji Svjetlost u februaru prošle godine. U Ošvama vehabijska zajednica okuplja 50 članova. Oni su tamo kupovali kuće od bivših stanovnika koji više nisu željeli da se vrate na svoja ognjišta. Portparolka SIPE Željka Kujundžija nije mogla potvrditi informaciju da li se u Ošvama provodi ova akcija, ali je istakla da pripadnici SIPE u kontinuitetu preduzimaju aktivnosti i svoje nadležnosti radi otkrivanja i sprječavanja krivičnog djela terorizma. Slovenskom paraglajdisti Simonu Vogrinecu zdravstveno stanje i dalje je teško. Iako je bilo govora o njegovom izmještanju u Sloveniju, od toga se odustalo. Više o tome Biljana Jandrić. Iako je bio dogovoren transport za klinički centar Univerziteta u Ljubljani, transport je odgođen, on je podvrgnut operativnom zahvatu i u cilju spašavanja života njemu su amputirana lijeva nadkoljenica i desna potkoljenica. On je i dalje u jedinici intenzivne terapije, klinike za ortopediju i traumatologiju pod budnom kontrolom anestezijologa i hiruške ekipe. On je i dalje životno ugrožen pacijent, prate se svi sistemi i organi, jer se radi o teškom politraumatiziranom pacijentu i naravno ako njegov organizam uspije da dobije ovu borbu u narednih 7 dana, ne dolazi u obzir bilo kakav transport bilo gdje. Misnim slavljima 1. novembra u crkvama se obilježava spomen na svete mučenike blagdan svih svetih, a 2. novembra na spomendan mrtvih dušni dan. Vjernici će se prisjetiti svojih pokojnika polažući cvijeće i palići svijeće na njihove grobove. Neočekivana najava grčkog premijera Papandreou o održavanju referenduma o paketu pomoći Europske unije mogla bi izazvati novu krizu eurozone jer bi grčki glasači nezadovoljni oštrim mjerama štednje mogli odbaciti teško dogovoreni kompromis postignut prošle sedmice. Čelnici eurozone dogovorili su na samitu u Briselu da će Atini osigurati novi paket pomoći vrijedan 130 milijardi eura koji bi uključio i 50% otpisivanje dugova. Novim paketom bi grčki dug postao održiv. Papandreou je rekao da će raspisati referendum zbog toga što treba širu političku podršku za provedbu fiskalnih mjera i strukturalnih reformi koje traži Europska unija. A NATO je u ponoć okončao vojnu operaciju u Libiji 7 mjeseci od početka vazdušne i pomorske kampanje koja je doprinijela svrgavanju i ubistvu Muamera Gaddafija. Najavljujući završetak operacije pod nazivom Ujedinjeni zaštitnik, generalni tajnik alijanse Anders von Rasmussen nazvao ju je jednom od najuspješnijih misija u 62-godišnjoj historiji NATO-a. NATO je počeo kampanju 31. marta uz mandat Vijeća bezbjednosti Ujedinjenih naroda kojim je uspostavljena zona zabrane leta nad Libijom, Tripoliju uveden embargo na uvoz oružja, a stranim snagama dozvoljeno korištenje svih nužnih mjera radi zaštite libijskih civila. U snježnoj mećavi koja je proteklog vikenda zahvatila istočnu obalu Sjedinjenih Američkih Država poginulo je 12 lica. Vlasti su saopćile da je više od 2 miliona stanovnika na sjeveroistoku Sjedinjenih Američkih Država i dalje bez struje. U dijelovima Pensilvanije i New Jerseya palo i do 30 cm snijega. U Washingtonu je palo malo snijega, ali ipak najviše još od 1925. godine. Oluja je omela saobraćaj, ali se stanje na aerodromima i u javnom prijevozu normalizuje. U New Yorku snijeg rijetko pada u oktobru, ali je sada pao i to četvrti put u historiji prikupljanja meteoroloških podataka koja je počela prije 135 godina. Kratko ćemo i o sportu. Rukometna reprezentacija Bosne i Hercegovine jutro se otputovala na Kipar gdje sutra igra prvu utakmicu u kvalifikacijama za svjetsko prvenstvo. Sutrašnji duel protiv Kipra igra se u Nikoziji, a već u subotu BH rukometaši će protiv istog protivnika igrati u Goraždu. Novi selektor Dragan Marković, inače trener banjalučkog borca, najavljuje veliki zaokret i igru koja može konačno donijeti plasmana veliko takmičenje. Dobio sam i video materijal koji je onako pomogao sigurno u pripremi ove utakmice. Mi nemamo prostora da podcijenimo bilo koga. Ja sam rekao, jesmo mi bolji od Kipra na papir, kao mi smo najbolji. Ali činjenica jedna, mi smo samo bolji ako smo mi na svjetskom, ali u ovoj grupi gdje smo mi sada. Mi smo u istoj grupi, tako da nema prostora da mi nekog podcijenimo. Nakon dvomeča protiv Kipra, BH tim kvalifikacije nastavlja sredinom januara iduće godine, kada su na rasporedu susreti protiv Grčke.
Pobjednik grupe plasirat će se u baraž za svjetsko prvenstvo koje će se 2013. godine održati u Španiji. Kapiten fudbalske reprezentacije BiH Emir Spahić je odigrao svih 90 minuta na Ramon Sanchez Pizjuanu, ali njegova Sevilla je doživjela prvi ovosezonski poraz. Protiv posljednje plasirane Granade Sevilla je povela u 38. sekundi kada je Del Moral pogodio za 1-0. Kazna za promašaj Sevilla je stigla u 79. kada je Gueye savladao Javi Varasa, a šok je upotpunio Mikel Rico u 90. minuti. Na kraju, još informacija o vremenu, a danas će u našoj zemlji preovladavati sunčano vrijeme uz malu oblačnost. Tokom prije podneva u Bosni po kotlinama i uz riječne tokove sa maglom ili niskim oblacima. Vjetar slab promjenjivog smjera, dnevna temperatura od 12 do 19, na jugu zemlje do 22 stepena. U Sarajevu nakon maglovitog jutra tokom dana sunčano, dnevna temperatura oko 14 stepeni. Gledali ste prvi pregled Vijesti televizije OB. Naša centralna informativna emisija na programu je u 18 sati i 50 minuta. Hvala vam za pažnju i doviđenja.